hajde kažemo prvo u svijetu, da ima preko 380.000 oboljelih, da ima preko 16.500 umrlih. Naši podaci najnoviji od sinoć govore da je kod nas 247 osoba testirano, da je 29 pozitivno, da je 207 bilo negativno, da je još da je preko 5800 ljudi pod zdravstveno-sanitarnim nadzorom, što prati zdravstveno-sanitarna inspekcija i epidemiološka služba, što je Institut za javno zdravlje, što je službe domova zdravlja. U tom dijelu generalno znate da je čitav svijet od početka januara bio pod problemu nabavke lične zaštitne opreme. U tom dijelu mi smo na početku januara, opet se vraćam sad na početak, jedan dio lične zaštitne opreme svakako zdravstvene ustanove nabavljaju za čitavu godinu, ne računajući na ovakve situacije. Taj dio je svakako nabavljen. Pa smo dodatno još jednom tokom januara nabavili i još jedan dio lične zaštitne opreme koji je u tom trenutku distribuiran ustanovama koje su bile tada na udaru. Bolnice koje su predviđene naravno za primanje ovih pacijenata i domovi zdravlja, to je higijensko-epidemiološke službe koje su u tom trenutku bile na udaru. U ovom trenutku imamo još nabavku, jedan dio stiže i danas i ovih dana očekujemo veliki dio lične zaštitne opreme da stigne. Tako da u tom dijelu ne bi trebali da imamo problema, to jest imat ćemo dovoljno lične zaštitne opreme kad nam stignu svi ovi kontingenti.